Od 1972. godine, od kako je napravljena zgrada bolnice Trebinje, renoviranje odjeljenja za ginekologiju i akušerstvo je prva kompletna rekonstrukcija u ovoj ustanovi. Stvorili smo mnogo bolje uslove za prijem i porodilja i ginekoloških pacijentkinja i nadam se da ćemo u narednom periodu i dalje kroz investicije poboljšati rad odjeljenja za ginekologiju i akušerstvo i odsjeka za neonatologiju. Izvođač radova bila je Herz gradnja i u rekordno kratkom roku smo izveli sve radove, znači nekih 45 dana je trajala kompletna rekonstrukcija i nije uticala na prijeme i na pružanje zdravstvenih usluga pacijentima grada Trebinja. Branka Pejović je jedna od porodilja koja trenutno boravi na odjeljenju i kaže da su uslovi mnogo bolji nego ranije. Ono što je meni jako bitno, kupatila. Ono prije par mjeseci su bila zaista onako devastirana u nekom lošem, stvarno lošem, lošim uslovima. Sad je to mnogo drugačije, ljepše, čistije, super. Sobe su kreveti, udobni, duše, sve super. U odjeljenju za ginekologiju i akušerstvo kažu da je veoma bitno da porodilje imaju uređene i čiste prostorije, adekvatne uslove za boravak i nadaju se da će svake godine biti sve veći broj beba, obzirom da raspolažu podatkom da već sada imaju više porođaja nego u istom periodu prošle godine. Za vrijeme rekonstrukcije radili smo u nekim skučenim uslovima, ali nije bilo, znači, problema, proces rada je tekao normalno, znači nismo imali infekcija, nismo imali, s obzirom na veliki defile majstora, ljudstva, prašine, svega, sve to trebalo izdržati. Izdržali smo, sve je dobro. Ove godine imamo čak i veći broj porođaja u odnosu na isti period prošle godine i sa ovom rekonstrukcijom i sa nabavkom odgovarajuće opreme stvorili se daleko bolji uslovi za boravak i liječenje naših pacijentkinja. Prema riječima direktora Trebinjske bolnice, najvažnije je da je urađena rekonstrukcija toaleta koji su zbog neuslovnosti porodiljama predstavljali jedan od najvećih problema tokom boravka. Osim toga, urađeni su vodovod, kanalizacija, instalacije, keramika, drvenarija, otvori i sobe. U okviru radova rekonstruisan je i odsjek za neonatologiju koji obuhvata tri prostorije. Više smo se bavili naravno instalacijama, vodovodne instalacije, kanalizacijne instalacije, elektroinstalacije, znači kompletna rekonstrukcija toaleta, što je bilo najvažnije, i kada je u pitanju ovdje pružanje zdravstvene zaštite i boravak pacijentkinja na odjeljenju, otprilike toaleti, kupatila su najvažniji, tako da je najviše negdje novca investirano u taj dio rekonstrukcije. Naravno, potpuno svi novi radovi od otvora, znači spoljnih stvari do ovih unutrašnjih, keramičarski, podnopolagački, bravarski, svi radovi, znači sve bukvalno, kao što vidite na odjeljenju, sve je izmijenjeno i sve je u principu novo. Kompletno je renovirano 350 kvadratnih metara prostora, u šta je uloženo oko 140.000 konvertibilnih maraka. 1/3 sredstava obezbjeđena iz Fonda solidarnosti, a ostatak sredstava obezbjedili su donatori.